Zaštitnik građana u Tutinskoj opštini Amer Bakić fizički je napao Adnana i Rejhana Derdemeza, sinovca i sina predsednika opštinskog odbora SDP-a u Tutinu Safeta Derdemeza. Kako televizija Novi Pazar saznaje, policija je privela Bakića od koga je oduzeto oružje, a predmet je predat tužilaštvu na dalje postupanje. U službenoj belešci u kojoj je televizija Novi Pazar imala uvida, stoji da su pomenuti opštinski ombudsman Amer Bakić i oštećeni Adnan Derdemez dugo bili u dobrim odnosima, sve dok pojedini članovi porodice Derdemez nisu, kako stoji u belešci, a koju je dao Derdemez, prešli iz SDA u SDP. Tada se odnosi kvare, a Bakić od tada konstantno preti Derdemezom. Napad na Derdemeza desio se 18. juna kada ga je Bakić pozvao da izađe iz kola i tada mu je pretio i odgurnuo ga nekoliko puta. Prema belešci koju je Derdemez dao policijskoj stanici Tutin, on nije želao da uzvraća na napad iz poštovanja prema Bakiću. Takođe, Derdemez je naveo da je u vreme napada u kolima bio i maloletni Rejhan Derdemez. Kako je televizija Novi Pazar saznala, policija je privela Amera Bakića i tom prilikom mu oduzela oružje, a slučaj je predat tužilaštvu.